U skladu sa planiranim aktivnostima, u ponedeljak 15. juna počinje rekonstrukcija ulice Janka Stajčića. Projektom je predviđena kompletna rekonstrukcija ove ulice, a to podrazumeva zamenu toplifikacione, vodovodne i kanalizacione mreže, kao i kišne kanalizacije. Pored rekonstrukcije celokupnog trupa puta, bit će izgrađeni trotoari duž obe strane saobraćajnice, kao i led rasveta dužinom cele deonice. Kako je rekao član opštinskog veća opštine Lazarevac Aleksandar Bulatović, ovo je najvažnija investicija u našoj opštini u zadnjih godinu dana. Ono što je najbitnije, a što moramo ovog puta reći i ponoviti više puta medijima, a i našim sugrađanima, da u narednom periodu posebno povedu računa o izmeni režima saobraćaja koji sledi od ponedeljka. On se prvenstveno odnosi na izmenu režima javnog prevoza. Javni prevoz će se odvijati kroz ulicu Dulakra Klajića, Dimitrija Tucovića i dalje Ibarskom magistralom i vraća se kod Krivaje u redovnu trasu. Tu informaciju građani moraju znati kako bi se na vreme pripremili za sve ono što nam predstoji u narednom periodu. Radovi će biti, da kažem, obilni, zahtevaće puno strpljenja i ljudi koji, da kažem, žive u ovom kraju, a i ljudi koji koriste ovu frekventnu saobraćajnicu. Ono što je, da kažem, cilj gradske opštine Lazarevac u saradnji sa gradom Beogradom i vladom Republike, da svi bitni pravci ulaska u grad budu rekonstruisani kako u prethodnom periodu, tako i u narednom. Ovo je jedna od, kako sam rekao, najkapitalnijih investicija. Finansira je Direkcija za građevinsko zemljište grada Beograda. S obzirom na kompleksnost i obim radova, očekivane su saobraćajne gužve, ali i period privikavanja sugrađana na novi režim saobraćaja i trase linija javnog prevoza. Bulatović je apelovao na strpljenje i razumevanje sugrađana. S strane saobraćajnog preduzeća Lasta, saobraćajnog preduzeća Lastra i ostalih prevoznika će biti dostavljena informacija kako vama, tako i građanima o linijama i načinu funkcionisanja javnog prevoza, koji će biti u takvom režimu tokom celokupne rekonstrukcije ulice Janka Stačića. Javni gradski prevoz koji funkcioniše na ovoj deonici će biti izmešten na deonicu kroz ulicu Dulaka Klajića, Dimitrija Tucovića, Ibarsku magistralu i dalje će se vraćati na rasnici Krivaja u svoj redovni režim. Biće uspostavljena dva nova stajališta iz oba, da kažem, pravca. Jedan u Dulaka Klajića, kod osnovne škole Dulaka Klajić, a jedno stajalište sa obe, kažem, strane će biti kod rasnice Krivaja. Tako da molim građane da se na vreme informišu i da se prilagode režimu odvijanja javnog gradskog prevoza. Što će biti sa privrednim objektima, odnosno maloprodajnim objektima na ovoj deonici, da li će moći da rade, da funkcionišu? Pošto se rekonstrukcija ulice odvija u više faza, znači tačno kroz četiri faze, deonice koje će biti mimo tih faza koje je predviđeno radom će normalno funkcionisati. Svi stanovnici koji žive u kućama pored puta će moći da pristupaju svojim kućama kao i do objekata koji rade na ovoj deonici. Također će biti omogućen pristup vozilima intervencije, policije, vatrogasnih vozila, ukoliko za to bude potrebno. Planirano je da se rekonstrukcija ulice završi do početka grejne sezone. Cilj je da se omogući domaćinstvima na ovoj lokaciji ponovno priključenje na sistem toplifikacije u planiranom roku.